Novoimenovani vršilac dužnosti glavnog tužioca Milanko Kajganić rekao je da su svi građani Bosne i Hercegovine jednaki pred zakonom i da će se tako postupati, a da tužioci sudije ne smeju biti pod bilo kakvim uticajem, pa ni političkim. Kajganić je istakao da je u Bosni i Hercegovini turbulentno već 30 godina, ali da tužilaštvo radi kao samostalan organ u skladu sa zakonima koji regulišu njegove nadležnosti, te da će nastaviti u tom smeru.